Predstavnici vlasti grada Trebinja tvrde da se ogroman broj investitora interesuje za ulaganje u centar Istočne Hercegovine, pa su zato odlučili da izrade nacrt zoning plana na površini od 600 hektara, koji je usvojen od strane skupštinske većine. To je jedna od važnih stvari koja se iznjedrila kroz investicionu konferenciju koju smo održali ove godine u Trebinju. I naime, usled mnogo interesovanja za novim poslovnim zonama, zonom u kojima se mogu ugraditi turistički potencijali, objekti sadržaja za ugostiteljstvo, za turizam, za malu djelatnost, odnosno uslužnu djelatnost, to je zona koju smo mi nazvali Novo Trebinje. Na drugoj strani u opoziciji kažu da aktuelna gradska vlast za godinu dana samo priča o investicijama, da je od planiranih projekata za 2017. urađeno svega 1/5, zbog čega je teško povjerovati da postoje zainteresovani za Novo Trebinje. Kako je krenulo, vjerujte mi da ne može čovjek nikako da gaji bilo kakav optimizam po pitanju bilo kakvih novih investicija, bilo kakvih novih projekata, jer evo svjedoci ste, za godinu dana ni jedan jedini investitor u grad Trebinje nije stigao. To je prava istina, za razliku od strašnih obećanja nove gradske vlasti da će se investicije u grad Trebinje, da nećemo biti ni svjesni kolike će investicije i investitori doći u grad Trebinje, evo vidjeli ste da od toga za godinu dana nema zaista ništa. Ono što je bilježilo ovu sjednicu je glasanje potpredsjednika Skupštine Bojana Šapurića iz DNS-a, koji je glasao samo za izvještaj rada Skupštine, dok se na ostalim tačkama nije izjašnjavao. Da li je razlog nesuglasica u vladajućoj koaliciji između SNSD-a i DNS-a, Šapurić nije želio da potvrdi, ali je očigledno da problemi od ranije još uvijek nisu riješeni.